zaštitara su postrojeno za svečano otvaranje 5. sportskog prvenstva Vojske Srbije. Raportira pukovnik Vladeta Balta. Načelnik Raškog upravnog okruga, gospodin Mateja Mijatović. Gradonačelnik grada Kraljeva, gospodin Dragan Jovanović. Ekipu sačinjavaju pripadnici centara za obuku Vojske Srbije i komande za razvoj teritorijalnih brigada. Na 4. sportskom prvenstvu ekipa komande za obuku je bila najuspešnija. Bojović Dejan, za najboljeg sportista u 2011. godini i osvajač prvog mesta u streljačkoj disciplini pištolj. Poručnik Ćorić Srđan, vice šampion u vojnom višeboju 2010. i 2011. godine. Na čelu ekipe nalazi se pukovnik Marinko Pavlović. Ekipa generalštaba Vojske Srbije, treće plasirana ekipa na 4. sportskom prvenstvu. Ekipu sačinjavaju pripadnici organizacijskih jedinica generalštaba Garde Gade Veze. Na 4. sportskom prvenstvu pripadnici ekipe zauzeli su prvo mesto u orijentiranju. Istakli pojedinci u ekipi su stari vodnik prve klase Vuković Igor i stari vodnik prve klase Jovanović Nataša, osvajač prvog mesta u streljaštvu i disciplina pištolj. Na čelu ekipe nalazi se pukovnik Branislav Jelač. Ekipa Ministarstva odbrane. Plasirana ekipa na 4. sportskom prvenstvu. Ekipu sačinjavaju kadeti Vojne akademije, učenici Vojne gimnazije. Zapažene rezultate postigla je Vukljević Ksenija, koja je 2011. godine bila prva, a 2012. treća na planinskom trčanju na regionalnom takmičenju u Dimitrovgradu, a u Hrvatskoj prva na regionalnom takmičenju u istoj disciplini. Na čelu ekipe nalazi se pukovnik Janko Grandić. Ekipa vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne od 126. brigade Vojin, 250. raketne brigade, 210. bataljona veze i komande. Na 4. sportskom prvenstvu ekipa je osvojila prvo mesto u disciplini futsal. Istaknuti pojedinac u ekipi je potporučnik Tošić Branislav, pobednik 2011. godine u vojnom višeboju. Na čelu ekipe nalazi se potporučnik Saša Mijajlović. Pripadnici 1., 2., 3. i 4. brigade kopne vojske, specijalne brigade, šovite artiljerijske brigade, rečne flotile 3. i 5. bataljona vojne policije i tehničko-remontnog zavoda Čačak. Na 4. sportskom prvenstvu ekipa je osvojila prvo mesto u odbojci. Istaknuti pojedinci u ekipi stari vodnik prve klase Aleksandar Branislav, dva puta osvajač prvog mesta.